Dobro vam večer, poštovani gledaoci, u novostima televizije Katri. Pogledajmo vijesti dana. Pod pritiskom Evropske unije Hrvatska otvorila granice. Odgovor Srbije u 21 čas. Da li će i kad referendum o radu suda i tužilaštva u Srpskoj biti održan? Delegacija iz Sankt-Peterburga stigla u Srpsku, zainteresovani za ulaganja, ali još bez konkretnih ponuda. Ministar pravde Srpske pohvalio rad Banjalučkog osnovnog suda. Derventa, započeta realizacija najvećeg ovogodišnjeg kapitalnog projekta, rekonstrukcija ulice Marije Bursać. Sutra oblačno i suvo, temperatura do 23 stepena. Granični prelazi Bajakovo i Tovarnik otvoreni su za saobraćaj bez ikakvih ograničenja, saopštilo je Ministarstvo unutrašnjih poslova Hrvatske. Međutim, hrvatska roba će u Srbiju moći da uđe tek nakon što vlada Srbije opozove odluku o kontramjerama protiv Hrvatske, što će se dogoditi na sjednici koja je zakazana za 21 čas. Podsjećamo, ranije u toku dana premijer Hrvatske Zoran Milanović rekao je da sa saradnicima intenzivno razgovara da danas ili sutra ukine mjere na granici sa Srbijom. Ovakva Milanovićeva izjava došla je neposredno nakon što je iz Brisela saopšteno da je od Zagreba zatraženo hitno objašnjenje odluke o zatvaranju graničnih prelaza sa Srbijom za kamionski saobraćaj. Granični prelaz je konačno otvoren, a vozila nesmetano prolaze i sa srpske i sa hrvatske strane granice. Krenuli su i kamioni koji su sa srpske strane granice tokom proteklih nekoliko dana formirali kilometarsku kolonu. U 17 časova izvršena deblokada granice. Svi automobili bez obzira na registracije mogu ući u Hrvatsku, objasnio je ministar policije Ranko Ostojić. On je naveo da je smanjen pritisak izbjeglica koje dolaze iz pravca Srbije, te da je do sada u Hrvatsku ušlo 60.000 ljudi, a jutros je ta brojka bila 58.000. Prethodno Evropska komisija zatražila od hrvatske vlade pojašnjenje oko odluke da zatvori granični prelaz Bajakovo za kamione koji ulaze iz smjera Srbije, jer prve procjene u komisiji na analizi te hrvatske mjere govore da bi to zaista moglo predstavljati kršenje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju između Srbije i Evropske unije, ali i kršenje pravila Carinske unije. Započeli smo s provjerom jesu li hrvatske mjere proporcionalne, nediskriminatorske i vremenski ograničene. Naša prva ocjena u sklopu te provjere pokazuje ozbiljna pitanja o usklađenosti tih mjera sa SSP-om i također s Carinskom unijom. U ovom trenutku komisija će tražiti pojašnjenja hrvatskih vlasti. Nedugo nakon što je Evropska komisija zatražila od hrvatske vlade pojašnjenje, oglasio se i premijer Zoran Milanović koji je rekao da razmišlja o obustavi blokade. Ja sada intenzivno razgovaram sa suradnicima da ove mjere koje smo morali uvesti, morali smo ih uvesti, da ih danas ili u toku sutrašnjeg dana maknemo uz upozorenje da ću se u svakom sljedećem trenutku, kada to ocijenim da je u hrvatskom interesu, poslužiti nečim sličnim ili istim. Jer drugčije ne mogu i neću. S druge strane, Evropski komesar za susjedsku politiku i proširenje Johannes Hahn posjetio je danas Srbiju, obišao prihvatni centar u Šidu. On je zahvalio vladi na svemu što je učinila za izbjeglice, te poručio da Srbija nije sama. Vidio sam šta je sve učinjeno u cilju pomoći izbjeglicama. Nijedna zemlja ne može biti ostavljena da sama rješava ovaj problem, a nove granice i zidovi nisu ono na čemu se oslanja funkcionisanje Evrope. Niste sami, vi ste Evropljani i treba zajedno da radimo i ne treba da podižemo nove granice. Premijer Vučić je rekao da je Srbija zemlja kroz koju je prošao najveći broj izbjeglica, ali da su one dobro zbrinute i da nije bilo nikakvih problema. Možda nisam dobar predsjednik vlade jer ne umem da kukam i da plačem kao svi ostali u Evropi. Ja ne mislim da je to za nas bio tako veliki problem. To je veliki problem za Nemačku, Austriju, skandinavske zemlje koje moraju da reše pitanje zaposlenja. Mi smo svi, sve ove zemlje, dakle, Zapadnog Balkana, i jedan deo zemalja centralne Evrope, uglavnom su zemlje koridori. Još samo ostaje da se čeka odgovor srbijanske vlade. Hrvatska roba će u Srbiju moći da uđe tek nakon što vlada Srbije opozove odluku o kontramjerama protiv Hrvatske, što će se dogoditi na sjednici koja je zakazana za 21 čas. Šef mađarske diplomatije Petar Sjetar poručio je hrvatskom premijeru Zoranu Milanoviću da ostavi Srbe i Mađare na miru, da vlade Srbije i Mađarske nikada nisu imale dogovor oko smjera u kojem će se kretati migranti, te da predizbornu kampanju vodi unutar Hrvatske.
Upitan da li su tačne optužbe Milanovića da Mađarska i Srbija imaju dogovor da usmjeravaju migrante u Hrvatsku, Sijerto tvrdi da Mađari nikada nisu imali konsultacije o tome u kom smjeru će migranti Srbije ići. On je istakao da je ultimatum koji je Hrvatska postavila srpskim vlastima da ako ne pošalju migrante u Mađarsku, Hrvatska neće da otvori granične prelaze, apsolutno protiv evropskih vrijednosti, solidarnosti i ponašanja. Prema njegovim riječima bilo je neke kritike koje je Milanović uputio Mađarskoj, a da nije proveo vrijeme pregovarajući Mađarskoj tokom protekle nedjelje, možda mu ne bi sistem za tretiranje migranata kolabirao za 24 časa. Referendum kojeg je raspisala Narodna skupština Republike Srpske o pravosudnim institucijama i nametnutim odlukama visokih predstavnika mogao bi biti održan 15. novembra. Odluka Ustavnog suda o referendumu objavljena je juče u službenom glasniku Republike Srpske broj 78 na 11. strani, a ranija odluka Narodne skupštine je predviđala da referendum bude raspisan prve nedjelje nakon isteka roka od 50 dana od dana objavljivanja odluke u službenom glasniku. Referendumsko pitanje će glasiti da li podržavate neustavno i neovlašteno nametanje zakona od strane visokih predstavnika Međunarodne zajednice u BiH, posebno nametnute zakone o sudu i tužilaštvu BiH i primjeni njihovih odluka na teritoriji Republike Srpske. Referendum bi trebao da bude održan prve nedjelje nakon isteka 50 dana od dana stupanja na snagu odluke o njegovom raspisivanju. Odluku bi trebala da objavi Narodna skupština Republike Srpske, a ministar pravde Srpske Anton Kasipović izjavio da su pojedini pogrešno izračunali njegovo održavanje 15. novembra. Ne tumačim naravno odluke sudova, svakako ni odluku Ustavnog suda, ali mislim da je pogrešno interpretirana, jer se u medijima je izračuna datu, a na osnovu odluke Ustavnog suda vezano za vitalni nacionalni interes. Dakle, od datuma objavljivanja odluke suda po ovom pitanju se ne može izračunavati vrijeme referenduma. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik kaže da će na osnovu referenduma o sudu i tužilaštu BiH i snage volje koja stoji iza njega biti zatraženo rješavanje problema pravosuđa BiH. Ukoliko toga ne bude i ako se to ne riješi na način o kome smo već govorili i koji nije sporan i kod nekih važnih faktora koji nešto odlučuju i ukoliko ne bude pomaka, mi ćemo se vratiti u parlament Srpske i donijeti neke svoje odluke koje će manifestovati tu volju. Dodik je za Sarajevsko oslobođenje pojasnio da će ta volja podrazumijevati zakon o neprimjeni odluka suda i tužilaštva na prostoru Republike Srpske. Konstatovao i da se ne može očekivati da neki stranac neizabran i neovlašten mimo Ustava nametne sud i tužilaštvo BiH i da to ostane samo zato što, kako to kaže zamjenik američkog državnog sekretara, to je antidejtonski, ali nemojte me pitati koji je član Dejtona ugrožen. Ta manifestacija arogancije je možda u nekom vremenu mogla proći, ali sad morate da budete argumentovani. I za predsjednicu vlade ovaj potez je sasvim jasan. Srpska želi da čuje glas naroda, da dobije političku činjenicu kao rezultat toga, te da u narednih 6 mjeseci definiše odgovarajući akt koji će pratiti referendum. Kada je riječ o bošnjačkim političkim partijama, Cvijanovićeva navodi da Srpska nije ni očekivala nikakvu drugačiju reakciju osim otpora. I kad su u pitanju rekli međunarodni faktor koji ovdje uporno brani poziciju visokog predstavnika, iako znaju naravno da sve ono što se dešalo u zadnjih 20 godina veoma upitno s aspekta donošenja određenih odluka, nametanja određenih odluka i pravljenja jednog ambijenta koji je, moram reći, osakatio Bosnu i Hercegovinu, nije unaprijedio. U opozicionom bloku Srpske vrlo su skeptični po pitanju održavanja referenduma. Prema izjavama lidera NDP-a Dragana Čavića, referenduma u ovakvim okolnostima sa pravljenjem svjesnih grešaka u svim procedurama neće biti do polovine naredne godine, dok je upitno i samo njegovo održavanje. Kako se stvari danas razvijaju, može se u stvari očekivati tek negdje u proljeće, kad bi sve išlo idealnim putem od ovih stvari o kojima govorim. I ima još jedna stvar koja je vrlo izvjesna, a to je pitanje pokretanja zaštite, pokretanje pitanja ustavnosti ove odluke na Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, koliko mi je poznato, još nije otvorena, ali izvjesno da će biti otvorena. Tako da je pitanje samog održavanja referenduma sa svim ovim nepoznanicama pod velikim znakom pitanja. Najave o održavanju referenduma naišle su i na oštre osude predstavnika Međunarodne zajednice u BiH uz upozorenje da se radi o protivustavnom činu i temeljnom kršenju Dejtonskog sporazuma, a kao razlog tome jeste da jedan entitet daje sebi pravo da odlučuje o funkcionisanju organa vlasti na državnom nivou.
Rusi su zainteresovani za ulaganje u Srpsku, ali konkretnih ponuda još nema. Delegacija privrednika iz Sankt Peterburga na današnjem cjelodnevnom sastanku u vladi Srpske obećala je promociju domaćih proizvoda na ruskom tržištu. Ipak nisu mogli da garantuju kada bi se izvoz mogao povećati, a ni kada bi se neko od privrednika mogao da uloži novac u proizvodnju u Srpskoj. Isto tako nema garancije da će dugo obećavani novac od malog i velikog ruskog kredita konačno stići u Republiku Srpsku. Rusi su stigli nasmijani i raspoloženi. Novac nisu donijeli, ali jesu obećanje da će učiniti sve da unaprijede spoljno-trgovinsku razmjenu sa Rusijom. Iako opšte poznatom velikom i malom kreditu nije razgovarala sa privrednicima iz Sankt Peterburga, predsjednica vlade Srpske nije dala jasan odgovor kada će novac biti plasiran, iako je dogovoren još prošle godine. Krivicu za to prebacila je na Federaciju BiH, koja je kočila njegovo odobravanje odbijanjem učešća u izgradnji Južnog toka. To je obrazac ponašanja nivoa BiH i sve što podrazumijeva njihovo djelovanje, mi ćemo nastojati da izbjegnemo. Postoji drugi modalitet, ali naravno o tom ćete biti obavješteni i to cijenim veoma brzo. Iako je u vladi pohvaljena Rusija kao važan partner i to treći po obimu razmjene, Cvijanovićeva nije zadovoljna izvozom u ovu zemlju. Pokušala je predsjednica vlade na sve moguće načine da privuče ruske investitore. Da se može kompanija otvoriti za svega 3 dana po izuzetno nisko ili gotovo besplatno, da ne morate imati kao ranije nikakav osnivački kapital, da su cijene svedene na nekih 100 eura. Ja mislim da postoji čitav niz oblasti gdje bismo mogli intensificirati i povećati našu saradnju, a to je pre svega industrija, laka industrija, isporuka robe i prehrambenih proizvoda. U oblasti poljoprivrede konkretna očekivanja i Srpske. Moglo bi se u Rusiju plasirati 200.000 tona različitih proizvoda od voća, povrća, mesa, mlijeka i prerađevina. Mi na rusko tržište već plasiramo konzumno voće i to u prilično značajnim količinama. Mislim da ćemo ove godine imati najmanje 60-70.000 tona realizovanog u Rusiju. U opciji smo i u pregovorima za plasman mlijeka na rusko tržište. Ideja ima i za proširenje aviokomunikacije. I želja je da ih proširimo i spremni smo da u saradnji sa našim ruskim partnerima izvršimo i proširenje i čak i uz njihovo učešće i aerodromskih kapaciteta i skladišnih kapaciteta, a svakako i saradnja u samom aviotransportu i roba i transporta saobraćaja u putničkom saobraćaju. Jedini je problem da treba sagraditi aerodrom kako bismo mogli što brže, da imamo što bržu komunikaciju. Ipak u vladi su ispravili prevodioca da nije u pitanju izgradnja aerodroma, već proširenje kapaciteta, jer mi kakav takav aerodrom imamo. A razgovaralo se i o privlačenju ruskih turista prezentacijom prirodnih potencijala Srpske u Sankt Peterburgu krajem godine. Za prvi 7 mjeseci imamo oko 1000 dolazaka ruskih turista u Republiku Srpsku. Evo, to je za njih stvarno malo i oni će nastaviti da to, bar ako ne jednu nulu, dodamo 2 nule. U okviru naše kancelarije da napravimo posebno mesto za Republiku Srpsku. Biće pripremljena prezentacija Republike Srpske u gradu Peterburgu u saradnju sa predstavnicima medija i turističkih operatora. Ministar industrije, rudarstva i energetike Petar Đokić pripremit će spisak domaćih kompanija Rusima sa kojima će u narednim sedmicama početi konkretnije razgovore. Posao bi uskoro mogao da dobiju Orao i Kosmos i to za proizvodnju dijelova za helikoptere. Zainteresovanost postoji i za druge oblasti. Mislim tu na hidroelektrane manje kapaciteta. Isto tako u oblasti metalske i mašinske industrije su zainteresovani, kazali su na kojim projektima bi bili spremni raditi, oblasti drvoprerađivačke industrije, posebno oblasti proizvodnje namještaja, također i sektoru hemijske industrije. A umornim ruskim privrednicima novinarska pitanja su nakon višečasovnih sastanaka dosadila, pa su o tome kada će neko konačno doći da ulaže u Srpsku reagovali ovako. Mi ćemo vas izveštavati. Nećete nas pustiti na miru. Biće dobro ako neko dođe i za godinu dana, samo da dođe, jer Srpskoj su prijeko potrebna nova radna mjesta. Ministar pravde Republike Srpske Anton Kasipović posjetio je danas osnovni sud u Banja Luci, izrazivši zadovoljstvo obzirom da ima odličan trend i ostvarenje kolektivne norme od 105,7%, kao i kvalitet presuda od 86%, što govori o pozitivnim trendovima u ukupnom pravosudnom sistemu Srpske.
Banja Lučki osnovni sud kvalitetom svog rada na najbolji način retušira sliku koja se često pojavljuje u javnosti i veoma negativno govori o pravosuđu u cjelini, kaže ministar Kasipović, dodajući da bi volio da način rada, odnos prema građanima i strankama kakav ima ovaj sud, bude obrazac i za druge u Srpskoj. Ovdje imamo evidentan, uočljiv napredak, prije svega zbog posvećenosti ljudi poslu koji rade. Danas smo razgovarali i o potrebi promjene određenih zakonskih rješenja, prije svega kad je riječ o taksama i naplatama novčanih kazni, što može podići efikasnost sistema, doprinijeti budžetu Republike Srpske, a naravno onda preostaje i obaveza budžeta. Osnovni sud u Banja Luci samo inicijativno dolazi do odličnih rješenja, a kao primjer navodi se rješavanje komunalnih predmeta. Zbog toga je resorni ministar obećao da će se zajedno raditi na multiplikaciji tog rješenja, kao i za ostale sudove u Srpskoj. Uvjeren sam dakle da će kvalitet rada ovog suda biti još bolji, da ćemo imati i nove pozitivne trendove kad riješimo pitanje adaptacije do gradnje suda. U ovom sudu ima veliki broj komunalnih predmeta, a naša je procjena da prihvatanjem programa Sokopa u mnogome možemo da smanjimo broj neriješenih tih predmeta. Radi se o jednom novom softverskom programu koje ima niz prednosti u odnosu na raniji rad na tim predmetima. Dakle, otvaraju se elektronski i vode ti predmeti. Milekić je na kraju istakao da je u ovom momentu Osnovni sud uspio da riješi blizu 80% predmeta sa liste plana rješavanja starih predmeta, na koju ima više od 15.000, navodeći da je tendencija da se iduće godine dođe do ažurnosti, koja će značiti da se predmeti mogu zakazivati i rješavati u kraćim rokovima. Tužilaštvo BiH uputit će sudu BiH prijedlog za određivanje pritvora Radomiru Maksimoviću, Oliveru Pajdakoviću i Bori Đuriću osumnjičenim za krijumčarenje oružja u Njemačku. Oni su pod istragom u predmetu koji su Tužilaštvo BiH i MUP Srpske realizovali u saradnji sa Saveznom policijom i pravosuđem Njemačke, a odnosi se na krivična djela krijumčarenja oružja, municije i eksplozivnih materija iz Bosne i Hercegovine na područje Njemačke, saopšteno iz Tužilaštva. Uporedo sa pretresima i hapšenjima u BiH realizovana su hapšenja i pretresi u Njemačkoj. Tužilaštvo BiH predlaže određivanje mjera pritvora za osumnjičene zbog postojanja opasnosti da bi boravkom na slobodi mogli ometati istragu, prikrivati dokaze ili vršiti uticaj na svjedoke ili saučesnike, kao i da bi mogli počiniti novo krivično djelo ili dovršiti započeto. Menadžment opštine Derventa započeo je jedan od najvećih kapitalnih projekata u ovoj godini, rekonstrukciju ulice Marije Bursać. Projekat je vrijedan 450.000 maraka, a sredstva su obezbjeđena iz kapitalnog budžeta ove lokalne zajednice. Rekonstrukcija ulice Marije Bursać obuhvata ulicu od autobuske stanice prema ulici 1. maja, takozvanoj Brodskoj ulici i raskrsnicu kod nekadašnje benzinske pumpe. Radovi su počeli u ponedjeljak 21. septembra. To je jedan od najvećih projekata, ja bih rekao pola miliona, 450 i nešto hiljada, a to je ulica Marije Bursać. To će biti još jedna lijepa slika u okruženju Dervente i kad Bog dadne, a daće Bože pomozi jer mu se uvijek lijepo obratimo i sljedeće godine, a to je već u martu, aprilu, sve je završeno. Stvar je samo da izabiremo izvođača, da radimo ulicu Željezničku, pa jedno novo, ja bih rekao, jedan novi pogled od autobuske stanice do pumpe Nada. Projektom rekonstrukcije ulice Marije Bursać predviđeno je postavljanje cijevi za fekalnu kanalizaciju i oborinske vode, asfaltiranje u dužini od 375 metara i hortikulturno uređenje. Načelnik opštine kaže da je prezadovoljan razvoj Dervente i ulaganjima i da se nada da je to stav stanovnika ove opštine. Derventa dobija sigurno novo obličje i moja želja je svojevremeno bila da vratimo Derventu onakvom kakva je bila. Danas mi je satisfakcija kad mi kažu ljudi do čije mišljenja ja držim, da kažu: načelniče, nije više Derventa ono što je bila, ono što je bila vi ste prevazišli, sad je nešto bolje. E, to je neka pobjeda i za sigurno, evo, bit će to jedna nova ljepota, novi kvalitet i moja radost, a nju ću podijeliti sa svim mojim sugrađanima i svim onima koji podržavaju mene, ja bih rekao, u ovim nastojanjima, jer ja to radim kao što bi radio pred svojom kućom. Za vrijeme rekonstrukcije ulice Marije Bursać režim saobraćaja će biti izmijenjen.
Dervent nastavlja se sa ulaganjima u putnu infrastrukturu. Tako su stanovnici osinskog zaseoka Gojkovići dobili još jednu dionicu asfalta. Njihovo zadovoljstvo je toliko veće jer se nadaju da će u dogledno vrijeme imati izlaz na autoput na granici sa stanarima. Pred mnogobrojnim građanima Gojkovića i drugih mjesta osinskog kraja danas je osveštano i svečano pušteno skoro 500 metara asfaltirane dionice. Zajedno sa dionicom urađenom prošle godine to je oko 900 metara asfalta, kojeg u ovim krajevima doskora nije bilo. Put kroz Gojkovića inače povezuje mjesnu zajednicu Osinja sa mjesnom zajednicom Jelenska u opštini Stanari. Ima oko 45 kuća kojih ovdje gravitira, od prezimena tu imamo Pjetlovće, Nikolće, Ćorće, Gojkovića nešto malo više, nešto Radana i par kuća Kojića dale otprilike. Gravitira nekih 20 učenika svakodnevno u školu, idu ljudi na posao, svaki dan tuda prolaze. Građani su asfaltom prezadovoljni. Drago mi je rad svega ovoga i rad ovog naroda i eto, dao je Bog da ovo i proslavimo, da označimo, da se malo vidi da ovdje stanovništvo ipak postoji. Nadam se ovaj put da će mnogo i mnogo da koristi ovim mještanima. Kamo sreće da je to bilo ranije. Dok smo nekada išli u školu odavde 6 km do osnovne škole. Koliko sam opanaka poderao sada po ovom asfaltu, vjerovatno ne bi. Mnogo nam znači ovaj put. Izvođač radova bila je firma Geokop iz Dervente, a radove je i ove i prošle godine velikim dijelom finansirala opština Derventa uz učešće građana. Mi smo prošle godine, evo i ove, i sad promovišemo. To je 1 km, to je 100.000 iz budžeta, to je 20.000 od domaćina, to je velika stvar. I to svi ovi ponovo ponavljaju, osmijesi na licima, ovi stari ljudi, ove djece, ovi ljudi moje generacije, to su opet stari, jel tako, tako je, ali ima i mladih. Osinja je bogatija za jednu novu destinaciju, za jedno novo zadovoljstvo. U Osinji se pak nadaju da će uskoro zajedno sa stanarima dobiti i priključak na autoput. Putev Republike Srpske proglasio koliko za 20 dana da je ovdje put od posebnog interesa za državu, to postaje regionalni put, preuzima država, gdje će autoputev Republike Srpske napraviti petlju nama i stanarima, nama Dervenčanima i stanarima i nismo mi bili nikad zabačeni, a sad smo manje zabačeni. Znači imat ćemo priključak i na autoput, on prolazi puno kilometara južnim dijelom naše opštine. Načelnik Simić ističe da je Derventa među najmanje zaduženim opštinama u BiH. Poručuje da će sa gradnjom i ulaganjem biti nastavljeno i u sljedećoj godini, zašto se već kuju planovi u opštinskoj upravi. Opština Prnjavor je i ove godine učestvovala na sajmu voća i povrća koji je održan 20. septembra u Gradišci. Na sajmu je uzelo učešća 10 poljoprivrednih proizvođača koji se bave voćarstvom i povrtarskom proizvodnjom na području naše opštine, čije je voće i povrće izloženo na zajedničkom štandu opštine Prnjavor. Na zatvaranju sajma dodjeljivane su diplome za najbolje izlagače voća i povrća. Poljoprivrednom proizvođaču Mirku Šimiću iz Kulaša dodjeljena je diploma za najbolji krompir sorte Marabel, koji je bio izložen na istom sajmu. Na sajmu je učestvovalo 17 opština, a svoje proizvode su predstavili 124 voćara i 73 povrtlara. Sajmu su prisustvovali i predstavnici odjeljenja za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo opštine Prnjavor. U Bijeljini je danas ozvaničen završetak radova na uređenju 25 km kanalske mreže, za što je Vlada Republike Srpske obezbijedila 2,4 miliona maraka. U ove projekte uloženo je oko 900 hiljada maraka iz Fonda solidarnosti, a ostatak je iz kredita Evropske investicione banke. U narednom periodu planirano je uređenje dijela kanala Dašnica koji prolazi kroz Bijeljinu. Projekat je urađen i kandidovan za program koji se finansira iz sredstava Evropske investicione banke, a njegova predračunska vrijednost je 5 miliona maraka. Na području Semberije planira se ispajanje kanala Selišta i Stara Dašnica, čija je vrijednost 900 hiljada maraka. Treći projekat koji planiramo kada su kanali na području Semberije realizovati, to je projekat rešavanja uskih grla na kanalskoj mreži. U fazi je izrada projekta i tom projektu ćemo dati prioritet. To je vrlo važan projekat rešavanja tih uskih grla kako bi u potpunosti zaštitili grad
od visokih voda. Pomoćnik direktora Voda Srpske rekao je da su kanali Janjica, Dašnica i glavni obodni kanal očišćeni, rekonstruisani, prošireni i sa uređenim nasipima, dok je načelnik odjeljenja za boračko-invalidsku i civilnu zaštitu Slaviša Savić podsjetio da je prošle godine urbani dio grada poplavljen vodom iz Majevičkog obodnog kanala koji je sada uređen. Ona voda koja je bila u gradu upravo je došla sa Majevičkim obodnim kanalom. Ovo je još jedna od investicija koja je poboljšala bezbjednost od poplava i kako je direktor obećao, ja se nadam da će u budućem periodu nastaviti se sa investicijama na Majevičkom obodnom kanalu kako bi grad Bijeljina bio u potpunosti siguran od poplava. Nakon obilaska uređenih kanala u Semberi, Anđelić je istakao važnost budućeg kvalitetnog održavanja kanalske mreže, nasipa i crpnih stanica u čiji su rekonstrukciju uređenja uložena ogromna sredstva. Ukoliko se vodoprivredni objekti ne budu u narednom periodu kvalitetno održavali, to će biti promašna investicija, to će biti bačena sredstva. Zato je neophodno javnoj ustanovi Vode Srpske obezbijediti dovoljno sredstava za tekuće održavanje vodoprivrednih objekata, a tu podrazumijevam kompletnu kanalsku mrežu, nasipe i crpne stanice. U ime izvođača radova, tehnički rukovodilac preduzeća Bijeljina put Jovan Tadić je precizirao da je kanal Janjica uređen na 5,7 km dužine sa 5 pločastih betonskih propusta i 10 kaskada za umirenje vode. Prema njegovim riječima, tokom pročišćavanja kanala na dužine od 1 km izvađeno je oko 100.000 kubika zemlje. Uskoro će početi nova grejna sezona u Dobojskoj toplani, uveliko se pripremaju za njen početak. S obzirom da je remont na toplotnoj mreži pri kraju, razloga za kašnjenje u isporuci toplotne energije u toplani tvrde neće biti. I ugovor za nabavku energenta je potpisan i sigurno je radijatori će biti topli 15. oktobra. Do početka sezone očekujemo da će imati na zalihi negdje oko 13.000 tona uglja, što je otprilike za 2,5 mjeseca nekakve normalne potrošnje naše, znači da s aspekta energenta sve je spremno, s aspekta drugih subenergenata, isto je tako da smatramo da će sezona biti zadovoljavajuća. Od ove grejne sezone računi za grijanje bit će veći za 15%. Umjesto do sadašnjih 1,95 maraka po kvadratnom metru, grijanja će građani u buduće plaćati 2 marke i 24 fininga. 15% za fizička lica, 15% za školske i zdravstvene ustanove, 15% za poslovne prostore i one nevladne organizacije koje su svima, znači ide linarno 15% povećanja. Korisnici kažu poskupljenje jeste udar na njihove džepove, međutim smatraju da će oni koji su i do sada redovno plaćali isto nastaviti i u narednom periodu. Ne ubili se za to. Dokle moramo da uraćemo, plaćat ćemo. Kad ne mognemo, onda nek plaća ako će. Plaćam nekad ne platim redovno, glavno kad počne grejna sezona bude 7.00. Redovno plaćamo što daje, što jedino penzioneri izgleda su oni mučenici, oni ne smiju zostati. Potraživanja toplane iznose oko 4 milijuna maraka. Samo Dobojsko preduzeće Trudbenik za isporuku toplotne energije duguje 1.400.000 maraka. U toplani tvrde da je sve veći problem naplate toplotne energije, zbog čega su primorani da putem suda traže svoja potraživanja. U Predvorju je danas održan sastanak Foruma za bezbjednost zajednice, na kojoj se raspravljalo o aktivnostima foruma kao i o početku školske godine, te narušavanju javnog reda i mira. Forum za bezbjednost građana Prijedora pokrenuo inicijativu da se poveća broj potpisnika protokola o zajedničkom djelovanju institucija u borbi protiv nasilja koje su se desile proteklog ljeta. Na današnjem sastanku foruma je sljedeći dnevni red, uvod pozvana riječ predsjedavajuće, druga tačka stanje zapisnika po prošle sjednice, treća tačka početak školske godine, aktivnosti institucija, četvrta tačka narušanje javnog reda i mira u vezi sa incidentima koji se desili u vrijeme godišnjih odmora u Prijedoru, peta novo identifikovani problemi, šesta ostala pitanja. Imamo više podtačaka, projekat osnaživanje žena i rad dnevnog centra, aktivnosti savjeta za bezbjednost saobraćaja, priprema protokola sa školama i najava saradnje sa UNDP-em.
Što se tiče, ja znam da vas najviše zanima ova četvrta tačka nošanja javnog reda i mira, u vezi sa incidentima koji se desili u julu mjesecu. Forum za bezbjednost će svakako na današnjem sastanku osuditi sva ta događanja. Forum je predložio da se u Odeljenju za društvene djelatnosti grada Prijedora organizuje sastanak na kojem bi trebalo da budu definisani načini i dinamika uključivanja novih subjekata u postojeći protokol, kao i da se sagleda mogućnost da se o rezultatima rada iz ove oblasti informiše i Skupština grada. Što se tiče sadašnje bezbedonosne situacije u gradu Prijedoru, ona je dobra, znači to se desilo u vrijeme kada je u Prijedoru bio veliki priliv stanovništva u vrijeme godišnjih odmora. Računa se prema nekim procjenama da je između 20 i 30 hiljada ljudi došlo u Prijedor za vrijeme godišnjih odmora i svi ti događaji koji su se desili za osudu, ali institucije zvanične će uraditi sve što je u njihovoj nadležnosti, a gradonačelnik Prijedora je, vi svi znate, odmah sazvao sastanak gdje je pozvao predstavnike vjerskih zajednica i predstavnike policije i apelovao da se takvi događaji više ne dešavaju. Će osuditi te događaje i prepustiti zvaničnim institucijama koje su nadležne da do kraja provedu sve aktivnosti. Forum za bezbjednost građana Prijedor broji oko 25 članova, odnosno različitih institucija. Djeluje 10 godina i pored ostalog aktivno se bavi prevencijom i suzbijanjem nasilja u porodici i vršnjačkog nasilja. U Derenci je sinoć obilježena 20-godišnjica postojanja i književnog stvaralaštva Srpskog književnog kluba Vihor iz Dervente. Članovi Vihora razgovarali su o proteklim godinama zajedničkog rada i prisjećali se drugih dervenskih književnika i umjetnika koji su ovo razdoblje obogatili izuzetno plodnim stvaralaštvom. Srpski književni klub Vihor iz Dervente osnovan je 5. septembra 1995. godine, a 20 dana kasnije izvršena je i registracija kluba u nadležnom sudu. Jubilarna 20-godišnjica idealna je prilika da se okupe članovi i da družeći se porazgovaraju o godinama zajedničkog rada i stvaralaštva u klubu koji je u proteklom razdoblju iznjedrio mnogo kvalitetnih književnika. I od tada klub pod ovim imenom, evo već 20 godina, djeluje stvaralački i na način da slavi lijepo pisanu riječ o mnogim stvaraocima koji su prošli i koji prolaze i koji ostaju u našem klubu. U svom 20-godišnjem postojanju i radu pod ovim imenom klub je brojao preko 35 članova. Predsjednik Srpskog književnog kluba Vihor Milorad Mićo Đurđević kaže da je ovaj klub organizator mnogih književnih manifestacija kako u Derventi, tako i u okolnim mjestima. Postoje i statutom utvrđene tri veoma značajne manifestacije od kojih bih istakao, a svake godine se dešavaju, od kojih bih istakao pomen prvom predsjedniku Srpskog kulturnog prosvjetnog društva prosvjete Milovanu Bjeloševiću Belom, koji se održava u mjesecu maju. Prljača međunarodni pjesnički susreti koji su ove godine održani kao tradicionalni po 14. put i oktobarski dan kulture koji imaju svoju težinu i značaj u svim ovim godinama postojanja naše kluba. Članovi Srpskog književnog kluba Vihor većinom su opredjeljeni za stvaralaštvo u poeziji. Postoji preko 35 ostvarenja zbirki pjesama članova kluba u ovom periodu, a pjesme u zajedničkim zbirkama su zastupljene u preko 200 primjeraka različitih knjiga. U Republici Srpskoj danas je bilo oblačno vrijeme sa mjestimičnom kišom i hladnije. Sutra nas očekuje promjenjivo oblačno i pretežno suvo vrijeme, temperatura do 23 stepena. U toku noći u krajini oblačno mjestimično s kišom, a u ostalim predjelima promjenjivo. U kotlinskim predjelima i na visoravnima s niskom oblačnošću i izmaglicom, slično i u jutarnjim časovima. Mogućnost za slabu kišu na sjeverozapadu, a u ostalim predjelima suvo, na jugu sunčano. Tokom dana pretežno oblačno na zapadu i sjeveru, gdje i dalje može biti mjestimične slabe kiše ili rosulje, a u ostalim predjelima uz promjenjivo vrijeme sa mogućnošću sunčanih intervala, osim u kotlinskim predjelima i visoravnima, gdje će se niska oblačnost duže zadržavati. Na jugu sunčano uz malu do umjerenu dnevnu oblačnost. Popodne i uveče pretežno oblačno u većini predjela i suvo, na jugu s malo oblaka. Vjetar slab do umjeren sjeverozapadni i zapadni. Jutarnja temperatura vazduha od 9 do 14 u višim predjelima od 3 stepena. Dnevna temperatura od 14 do 19 na jugu toplije do 23, u višim predjelima oko 10 stepeni.
I za kraj novosti pogledajmo još jednom kratki pregled događaja koji su obilježili dan. Pod pritiskom Evropske unije Hrvatska otvorila granice. Odgovor Srbije u 21 čas. Da li će i kad referendum o radu suda i tužilaštva u Srpskoj biti održan? Delegacija iz Sankt Peterburga stigla u Srpsku, zainteresovani za ulaganja, ali još bez konkretnih ponuda. Ministar pravde Srpske pohvalio rad Banjalučkog osnovnog suda. Derventa, započeta realizacija najvećeg ovogodišnjeg kapitalnog projekta, rekonstrukcija ulice Marije Bursać. Sutra oblačno i suvo, temperatura do 23 stepena. Poštovani gledaoci, pratili smo novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.